الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، كاže naš svevišnji stvoritelj u časnoj knjizi: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i budite sa iskrenima. Naređuje uzvišeni Allah vjernicima ovdje isključivo da budu sa iskrenima. Jer društvo iskreni je najbolje društvo. Iskrenost će koristiti čovjeku na ovom svijetu, koristit će mu u kaburu i koristit će mu na ahiretu. Kaže uzvišeni Allah: Hada jeumu jenfeu sadiqina sidkuhum. Ovo je dan u kome će iskrenima koristiti njihova iskrenost. Došlo u hadisu koga je zabilježio imam Ahmed sa dobrim lancem prenosilaca od Ubade ibn Samita, da je poslanik s.a.v. rekao, kaže: idmanu li sitten min anfusikum admanu lekumul dženne. Kaže: garantujte mi 6 stvari koje će biti pri vama, ja vama garantujem džennet. Ko garantuje džennet? Naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji ne govori po svojim prohtjevima. Prvo što je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: ustuku idha haddestum. Kaže: budite iskreni kad budete govorili. Budite iskreni kad budete govorili. Prvo je iskreno spomenuo. Potom je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada nekome nešto obećate, to ispunite. Potom je rekao: wahfadhu furujakum, čuvajte svoja stidna mjesta, nemojte znači bludničiti. Potom je rekao poslanik s.a.v. Ogudu absarekum, i obarajte svoj pogled. I rekao je poslanik s.a.v. Okufu ejdijekum, kaže, i suzdržite se od činjenja, i suzdržite se od činjenja zla. Pa je poslanik s.a.v. ovdje spomenuo skupinu stvari koje se tiču čovjekovog morala i svakako su vezana direktno za njegovu vjeru. A to je iskrenost u govoru, i da ispuni obećano, i da vrati ljudima povjerenu stvar, i da čuva stidno mjesto, i da obara pogled, i da se suzdrži od činjenja zla. Ovi 6 stvari koje je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu, kojih bude imao pri sebi, garantuje mu naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem džennet. I došlo je u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Hakima ibn Hizama ibn Huvaidlida radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: el bej'ani bil hijar ma lem tafarraka. Kaže: kupac i prodavac imaju pravo slobodnog izbora dok se ne raziđu. Znači da ponište, da razvrgnu dogovorenu trgovinu. Fein sadaqa obejena burike lehuma fi bej'ihima. Ako budu iskreni i pojasne, misli se na mahane robe i protuvrijednosti. Jer nekad su ljudi trgovali tako što bi čovjek od čovjeka kupio 100 kg pšenice za 50 kg datula. Pa će ovaj pojasniti mahane pšenice, a ovaj će pojasniti mahane datula. Kaže: ako pojasne, burike lehuma fi bej'ihima, bit će im dat bereket, beričet, blagoslov u njihovoj trgovini. وَإِنْ كَتَمَا وَكَذَبَا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا. A ako sakriju, pritaje i ne budu iskreni, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bit će otklonjena, umanjena blagodat te trgovine. Ta trgovina neće biti blagoslovljena, jer u njoj ima nešto što je suprotno dini islamu. I došlo u hadisu koga je zabilježio imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Omara radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: erba'un idha kunne fike fela alejke ma fateke mine dunja. Ko pri sebi bude imao 4 svojstva, neće mu smetati šta ga mimoiđe od dunjaluka. Šta god da te promašilo od vrijednosti ovoga dunjaluka, ako budeš imao pri sebi 4 svojstva, kaže poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, nećeš biti gubitnik. Prvo od toga je, kaže, sidkul hadis, da čovjek bude iskren, istinit kada govori, da istinu govori. Potom kaže hifzul emane, i da čuva njemu povjerenu stvar.
je li tako? Isto što nam je došlo u prethodnom hadisu Ubade ibn Samita, i vratite ljudima ono što su vam povjerili. I uzvišeni Allah nam naređuje da vratimo. Inna Allahe je'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha oida hakemtum bejne nasi fahkumu bil adl. Allah vam naređuje da vama povjerene stvari vratite njihovim vlasnicima. A kada među ljudima sudite, sudite po istini. Pa kaže sidkul hadis, da istinu govori, hevzul emane, da čuva ono što mu je povjereno, husnul huluk, to je treća stvar, da čovjek ima lijep moral, da se lijepo ophodi prema ljudima, jer ahlak biva između čovjeka i Allahovi robova. A između čovjeka i Allaha biva edeb, biva etika, da se čovjek prema svome gospodaru lijepo ophodi. Ahlak biva sa Allahovim stvorenjima. I potom kaže četvrto, sallallahu alaihi vseleme, u aifetu matam, i da čovjek jede samo ono što je lijepo, halal, da jede samo ono, samo da jede samo dozvoljena jela. Govorio je El Džunejd, poznati učenjak i poznati pobožnjak iz prvih generacija, kaže, hakikatu sidq en tastuka fi meutinin la yunajjike minhu illa al-kazib. Kaže, stvarnost, suština iskrenosti jeste da budeš iskren u situaciji kada te ne može spasti nego laž. Znači, nađe se čovjek u situaciji, vidi da ga jedino laž može izvući iz te situacije. Neka bude iskren tada u toj situaciji, to će biti suština iskrenosti i stvarnost iskrenosti, kako kaže imam El Džunejd. Iz toga su govorili naši prethodnici, kažu, budi iskren tamo gdje misliš da će ti iskrenost štetiti, ona će ti koristiti. A mani se laži i neistine tamo gdje misliš da će ti ona koristiti, ona će ti u istinu štetiti. Molim uzvišenog Allaha azzawajal da nas učvrsti na istini, da nas pouči našoj vjeri i da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, iskrenim, dobrim i šehidima, a divni si oni društvo. Allahu Teala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.